Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine okončala je dugotrajan proces ovjere političkih subjekata, kandidata i kandidatskih listi za predstojeće lokalne izbore koji će ove godine u Bosni i Hercegovini biti održani 2. oktobra. Na glasačkim listićima, kako nam je potvrdila glasnogovornica CIK-a Bosne i Hercegovine Maksida Pirić, naći će se ukupno 451 ovjereni politički subjekt razvrstan po kategorijama. Od toga 102 političke stranke, 171 nezavisni kandidat, 52 kandidata predstavnika nacionalnih manjina u ime 52 grupe građana, 6 kandidata predstavnika nacionalnih manjina u ime 6 udruženja građana, 103 koalicije i 17 listi nezavisnih kandidata. U tom postupku ovjerili smo više od 30.000 kandidata koji će se pojaviti na glasačkim listićima u oktobru ove godine. S tim u vezi, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine jučer je donijela odluku o štampanju i objavi ovjerenih kandidatskih listi za učešće na lokalnim izborima 2016. godine. Ovjerene kandidatske liste, kako istakla glasnogovornica Pirić, će u ponedjeljak 22. augusta 2016. godine biti objavljene u nekoliko dnevnih glasila: Glas Srpske, Večernji list i Oslobođenje. Kandidatske liste će biti objavljene i u službenim glasilima Bosne i Hercegovine, Entiteta i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, a široj javnosti bit će dostupne i na web stranici www.izbori.ba. Iz CIK-a su ovom prilikom pozvali ovjerene kandidate kao i ovjerene političke subjekte da provjere svoje podatke na ovjerenim kandidatskim listama.